Već desetljećima znanstvenici promiču evolucijsku teoriju porijekla Zemlji koja je nastala sporim hlađenjem rastopljenog materijala tijekom 4,5 milijarde godina, čime su oblikovane temeljne stijene kontinenta, granit. No jesu li pritom uzeli u obzir sve dokaze o prastaroj Zemlji? Što ako u samom granitu postoje dokazi koji pokazuju da je on nastao naglo, a ne laganim hlađenjem? Što ako postoje dokazi da su sedimentne formacije koje čine kanjon Colorado natalošene brzo, a ne postupno? Što ako postoje dokazi da je sam kanjon izdubljen za vrlo kratko vrijeme brzim erozijskim procesima? Što ako postoje dokazi da se ugljen i nafta mogu formirati naglo i da je taj proces izvršen nedavno? Što ako postoje dokazi da dinosauri nisu postojali prije mnogo milijuna godina, već prije samo nekoliko tisuća godina? I što ako bi bilo otkriveno da prirodni zakoni, ljepilo koje spaja dijelove evolucijske teorije, ne mogu objasniti sve pojave u povijesti Zemlje? Tada bismo morali razmotriti drugi model povijesti Zemlje, onaj koji bi dopustio mogućnosti da je geološka brzina promjena prošlosti bila mnogo brža od današnje. Po tom scenariju trebalo bi mnogo manje vremena za zbivanja raznih geoloških događanja. Tada bismo dobili sve elemente iz kojih bismo mogli zaključiti da je Zemlja zapravo sasvim mlada. Ali postoji li bilo kakav objavljeni znanstveni dokaz koji dovodi u pitanje evolucionističko gledište o prastaroj Zemlji i podržava ideju o mladoj Zemlji? Radeći u nacionalnom laboratoriju u Oak Ridgeu u državi Tennessee, dr. Robert Gentry, znanstvenik, otkrio je upravo to. Objasnio je dokaze koji dovode u pitanje dugu povijest Zemlje. Godine 1977. Research Communications Network objavio je poseban izvještaj o rezultatima znanstvenih radova doktora Gentrya. Njegove implikacije su ovako karakterizirane. Moguće je da fizički zakoni koji trenutačno vladaju u prirodi nisu vladali u prošlosti. Prvobitne stijene zemljine kore nisu se hladile i skručivale tijekom milijuna godina, već su se kristalizirale gotovo trenutačno. Neke geološke formacije za koje se smatralo da su stare 100 milijuna godina, stare su samo nekoliko tisuća godina. Ako bi te pretpostavke bile prihvaćene, svaki znanstvenik bi vam to rekao. Cjelokupna struktura povijesnih prirodnih znanosti raspala bi se do bezobličnosti. Ostalo bi malo pouzdanih dokaza. Pa ipak, upravo te i druge podjednako provokativne mogućnosti iznesene su u osobitom nizu radova objavljenih posljednjih nekoliko godina u najuglednijim znanstvenim časopisima koji izlaze u svijetu, Nature, Science, Annual Review of Nuclear Science, da spomenemo samo neke. Dio rada doktora Gentrya, spomenutog u ovome citatu, tiče se njegovih analiza ugljena iz onoga što se naziva Plato Colorado. To je prostrano područje koje obuhvaća dijelove Colorada, Jute, Arizone i Novog Meksika. Pomoću mikroskopa i suvremene laboratorijske opreme analizirao je uzorke ugljena i pratio različite tipove radioaktivnosti. Njegovi rezultati pomažu nam da shvatimo koliko je vremena potrebno za nastanak ugljena, starost ugljena i starost same Zemlje. Rudnik ugljena u Priceu, državi Utah.
600 metara duboko, 10 km pod zemljom. Ugljen je jedan od bogatih izvora energije na zemlji. Prije nego što odgovorimo na pitanje o starosti ugljena i vremenu njegovog formiranja, možemo odgovoriti na pitanje kako on nastaje. Tu, u ovom rudniku ugljena u Price-u, državi Utah, nalazimo odgovor. Ovo je balvan koji je gotovo u potpunosti pretvoren u ugljen. Postoje tisuće takvih balvana u ovom rudniku i u ostalim rudnicima u okolici Price-a. To potvrđuje činjenicu da će se drvo i ostala vegetacija pretvoriti u ugljen ako postoje prikladni uvjeti glede tlaka, temperature, vode i vremena. Pitanje je koliko je vremena potrebno da se to ostvari. Robert Gentry i njegov sin David, suradnici u tome poslu, zajedno istražuju taj problem. Da bismo odgovorili na to pitanje, moramo pogledati uzorke drveta koje je pretvoreno ugljen iz rudnika urana u odnosu na pougljeno drvo kao što je ovaj panj iz jednog od ovdašnjih rudnika ugljena u Price-u u državi Utah. Ovaj uzorak pougljenog drveta uzet je iz La Sala, rudnika urana koji se nalazi u Juti. Pretpostavlja se da je njegova geološka starost oko 140 milijuna godina. Ovaj uzorak pougljenog drveta uzet je iz rudnika urana u Temple Mountainu, koji se također nalazi u Juti. Pretpostavlja se da je i njegova starost 140 milijuna godina. Ali pogledajte koliko ovaj uzorak sliči na ovaj drugi komad drveta. Gotovo su identični. Zanimljivo je primijetiti da je ovaj drugi komad drveta dobiven od svježeg komada drveta, kao što je ovaj prije samo nekoliko tjedana. Ta izrazita sličnost nameće važno pitanje. Je li zaista točno da je ovaj komad pougljenog drveta iz La Sala u Juti i ovaj komad pougljenog drveta iz Temple Mountaina u Juti zaista stariji 140 milijuna godina od ovog komada drveta, što smo ga David i ja nedavno dobili u svojim eksperimentima? Zapravo i nije. Ti drugi uzorci pougljenog drveta iz rudnika urana osobiti su dokazi koji pričaju sasvim drugačiju priču. Da bi se ti dokazi vidjeli, pougljene uzorke drveta treba donijeti u laboratorij, zatim ih izrezati na listiće, postaviti ih na staklene pločice i promatrati pod mikroskopom. Pod mikroskopom se mogu vidjeti obezbojenja izazvana radioaktivnim česticama izbačenim iz sićušnih središta. Neka su kružna, neka eliptična, kao što se može vidjeti na ovim fotografijama. Ove kružne eliptične aureole formiraju se posebnim nizom događaja. I to tako posebnim da u potpunosti opovrgavaju ideju o velikoj starosti ugljena. Umjesto toga ukazuju na nedavno formiranje ugljena u geološkim okvirima. Koliko nedavno? U listopadu 1976. objavio sam rezultate svojih ispitivanja ovih balvana u časopisu Science. Evo što sam izjavio u tome izvještaju. Tako neobične vrijednosti glede odnosa urana i olova dopuštaju mogućnost da su se i početna infiltracija urana i pougljenje mogli odigrati tijekom posljednjih nekoliko tisuća godina. Drugim riječima, tvrdio sam da se ugljen može formirati vrlo brzo u geološkim okvirima. Otkad je objavljena 1976. godine, ta informacija nije bila opovrgnuta niti odbačena u znanstvenoj literaturi, stoga imamo pravo izvući prilično čvrste zaključke o tim činjenicama. Geolozi su pretpostavljali da je ocean bio prije 60 milijuna godina, kreda prije 110 milijuna godina, jura prije 160 milijuna godina i trias prije 225 milijuna godina. Međutim, rezultati koje smo iznijeli u suprotnosti su s tom informacijom i pokazuju da se prije nekoliko tisuća godina odigralo istodobno zatrpavanje svih tih formacija. Ti rezultati objašnjavaju porijeklo i starost ugljena gdje god da je nađen,